Aïe, ma joie. Mačva je došla u gostvo golom Trifkovića sa bele tačke, a gosti su takođe sa bele tačke izgledali na rezultatu 30. minutu. Siguran realizator bio je Mihajlo Ilić. Bravo, gotovo.
za fudbalski klub Bačva 1929, strelac Darko Adamović. Utakmice Petrović označuje kraj, Mačva 1929, budućnost Starine 5-2. Hvala što ste bili ovdje na gradskom stadionu Bogatiću. Vidimo se 4. septembra na utakmici protiv Jedinstva sa Uvom. Ne ostvari se tvoje, Ulja Bože, reći da je gamo 10.